Drage i poštovana braće, cijenjene sestre, islamu, assalamu alaikum. Neobično mi je drago da mogu u ovome lijepom islamskom zdanju kazati nekoliko riječi vezano za našu lijepu vjeru. I naravno vrlo je teško govoriti na jednom mjestu i naravno u kratkom vremenu kazati puno, ali ja ću samo kazati nekoliko riječi, nekoliko savjeta koji bi trebali da nas usmjere dalje u našim životima, u našem radu i našoj aktivnosti. Zato ćemo naravno početi sa našim Mubarek mjesecom Ramadanom koji je još tu među nama, nije još otišao, još svoje plodove on ostavlja ovdje i brojne fadilete koje trebamo iskoristiti, i zato dok nije Ramazan izašao, odnosno prošao, mi treba kroz ovaj naš ibadet u njemu i ono što radimo angažirano u ovom Mubarek mjesecu da iskoristimo bar ove posljednje dane i noći, kao što poslanik alejhi selam kaže da treba tražiti noć Lejletul Kadr upravo u zadnjih 10 noći Mubarek mjeseca Ramazana, a u drugom predanju kaže da ga treba tražiti ili da tu noć treba tražiti u posljednjih 10 neparnih noći Mubarek Ramazana. Dakle, u jednom predanju kaže u 10 neparnih, u drugom u 10 dana Ramazana, odnosno noći Ramazana. Nama je prilike, evo kao što vidite, da u ovim posljednjim noćima i tražimo Lejletul Kadr. Mnogi vjeruju da je ona 27. noć, ali zato nemamo potvrdu u Kur'anu i sunnetu, nego je to više nagađanje ili mišljenje čak i neki ashaba koji su smatrali da se ona nalazi za 27. noć, i obično i mi, kao što znate, najviše provodimo ibadeta u toj noći. To je posebna noć koju Allah odabrao samo sa jednim razlogom, što je u toj noći počeo da objavljuje svoju posebnu verziju objave Kur'an i Kerim, i zbog toga je ona posebno vrijedna. I zato je Allah vrednuje u odnosu na druge noći u kojoj nema te noći i mjesece u kojoj nema te noći 1000 mjeseci više, je vrednija. Lejletul Kadri hayrun min alfi shahr. Ona je vrednija od 1000 mjeseci u kojoj nema te noći. Čovjek ukoliko provede ibadet u ovim posljednjim noćima, kao što je činio poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, koji je u posljednjih 10 noći Mubarek Ramazana svoju postelju na kojoj je ležao, on bi je smotao u klupko i odvaljao je tamo do ćoška svoje sobe. I više nikada se nije ispružio niti legao kako bi inače spavao van Ramazana, nego bi samo malo nagio se, otkunjao, da bi na taj način što je moguće više ibadeta sprovodio u tih posljednjih 10 Mubarek noći. Jer tada Allah spušta posebnu milost koju ne spušta ni u jednom drugom danu, pa čak koju ne spušta ni u Ramazanu koliko spušta u tih zadnjih 10 noći. A da ne govorimo koliko se potrati upravo ta noć Lejletul Kadra. I to Allah želi time naravno da nagradi vjernike i svoje robove koji njemu se klanjaju i njemu padaju na seždu, jer nije šala pasti Allahu gospodaru svemira na seždu i priznati ga u ovom vremenu, vaktu i zamanu, kada nas sve odvodi od naše lijepe vjere i kada sve na neki način pokušava da devalvira ono što je vrijedno, univerzalno, kvalitetno, dobro. Onaj ko padne na seždu, to je znak da je uistinu shvatio poruku gospodara svemira. I ovi naši dolasci u naše džamije, u naše mešćide i ova lijepa zdanja koje imamo širom čitavoga svijeta je samo potvrda onoga da mi Allaha vjerujemo, da želimo da mu padnemo na seždu i da priznamo da je on jedan jedini gospodar. Allah, gospodar svemira i svih nas, ovaj Kur'an i Kerim koga mi učimo na našim namazima, koga mi učimo u svojim kućama, koga mi učimo na svojim mukabelama, nije ništa drugo nego putokaz ljudima kojim je Allah htio da ukaže ljudima put sreće, spasa, jer na ovome svijetu čovjek se ne može snaći ukoliko ne bude imao to uže koje mu je Allah spustio na ovu zemlju. I zato poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u jednom vjerodostojnom hadisu lijepo kaže: Kitabullahi huwa hablullah. Allahova knjiga, to je Kur'an i Kerim, je Allahovo uže. Al-mandudu min as-samai ila al-ardi, koje Allah spustio s neba na zemlju. Kur'an i Kerim je uže, to je ta spona, to je nit koja nas veže sa našim gospodarom. I kad te ona veže, ti nema šanse da zalutaš.
kao ono kad uključiš navigaciju pa te ona vodi tačno do mjesta gdje trebaš doći, kao i mi koji smo iz Bona danas krenuli i tačno došli pred ovo vaše zdanje sa navigacijom koja nam je pokazala put i kada smo stigli, kaže, stigli ste na odredište. A Allah Želešanu tako svojim Kur'an i Kerimom kao užetom koga je spustio na ovu zemlju i želi da se mi uhvatimo za to uže i da nas ono vodi tačno do odredišta. Naše odredište nije, braćo, džehennem, naše odredište nije nesreća, nije kataklizma, nije stradanje. Naše odredište je džennet Allahov. Naše odredište su te ljepote koje nam Allah nudi. I zato je spustio to uže da se mi za njega uzmemo i da dođemo do najljepših džennetskih perivoja, do džennetskih rijeka, do džennetskih plodova, kao što kaže Allah u jednoj ajetu, u jednoj hadisi kuci koje spominje poslanik alejhi selam, da u džennetu ima ono što oko nije vidjelo, uho čulo nije, a ljudska pamet nije mogla ni zamisliti. Kako god zamisliš, džennet nije takav. Još je bar milion puta ljepši. Kako god zamisliš one plodove u džennetu koje Allah govori u Kur'anu i Kerimu i koje napominje da ćemo ih zaslužiti i zadobiti, nisu ni blizu ovi naših džennetskih plodova. Ova naša jabuka, kruška, šljiva i sve ove lijepe naše ukusne voćke nisu ni blizu onoga džennetskog voća koje će nam Allah podariti. I zato kažu džennetlije, kada vide, kako Kur'an i Kerim jasno pojašnjava, kada vide plodove džennetske i te voćke, reće, pa mi smo i na ovom svijetu imali to. I to će tako misliti dok ne zagrizu ili ne pojedu neko od tih voćki koja će biti milione puta ukusnija, ljepša nego što je voćka koju mi na ovom svijetu jedemo i u kojima uživamo. I zato, braćo moja draga, ovaj Mubarek Ramazan je stigao sa jednim ciljem da se podsjetimo na našega Gospodara, da se podsjetimo na tu vezu koju Allah spustio s neba na zemlju. Od Allaha vječnog, jednog, jedinog, koji sve stvara i rastvara, od onog koji sve može, dolazi uže spasa običnom Allahovom robu, čovjeku koji je sastavljen od krvi i mesa, koji je sastavljen od ovih elemenata zemlje, koji je naprosto obična prašina. Sa tim užetom on u stvari se vezuje za to nešto što je veličanstveno, za svoga Gospodara, vezuje se za džennet, vezuje se za hurije, vezuje se za šehide, vezuje se za poslanike, a to može samo ukoliko uzme to uže. Kao ono kada bi ti u neki grad krenuo, a nikoga nemaš, trebaš da doći do neke institucije, danas je prosto nemoguće to naći ukoliko ne budeš nekoga dakle pitao ko dobro poznaje to mjesto ili ne budeš koristio ovu vrstu navigacionog sistema. Tako je Allah svoj Kur'an i Kerim spustio kao svoje vrstu navigacije koju mi možemo tačno da definiramo svoj život, da znamo odakle dolazimo, da znamo šta nam je činiti i da znamo gdje treba ići. Jer vidite, brojni učenjaci u svijetu, od najvećih filozofa, kako islamski, tako i neislamski, pokušavali su odgonetnuti na pitanja čovjekovog bivstvovanja i egzistiranja na svijetu. Niko nije mogao dati odgovor ko nije slijedio Allahovu knjigu. Svi su oni dolazili samo do kabura. I kad dođe do kabura, niko dalje ne zna šta se dešava dole. Šta kada nas pustimo u kabur? Šta kada nam imam prouči na kraju, jel tako tu dovu, i on posljednji se vraća od našeg mejta? Šta s njim biva? Šta on radi? Da li samo truhne, leži, da li ga samo dole čopaju, jedu crvi, baje, oni sitni hajvančići? Ili on ima neki drugi život, plemenitiji, koji mi ne možemo da osjetimo? Ima li dole sjela i prela, ima li dole razgovora ljudi? Vidite, šerijat govori da ima. Dakle, dole sasvim jedan normalan život kao što ga imamo i ovdje. Čak je tuži nego ovaj naš dunjaluški život. A da ne govorimo na sudnjem danu kakav će život biti kada taj život bude vječan. Kao što kaže poslanik alejhi selam, na sudnjem danu dovešće se jedan ovan i stavit će se na lokaciju između dženneta i džehennema. I tada će se narediti da se taj ovan zakolje. Ovan će biti zaklan i tada će se čuti glas koji će reći ovo je smrt. Dakle, taj ovan, on će personificirati i predstavljati smrt. Reće se ovo je smrt.